Luna Đugani i Marko Miljković danas slave godišnjicu Verljube, a tim povodom nekadašnja reality učesnica posvete svom suprugu emotivnu poruku. Marko je Lunu zaprosio 6. septembra prošle godine u jednom restoranu, a Verljubi su prisustvovali članovi njihovih porodica kao i prijatelji. Godinu dana volim te, napisala je Luna sada na društvenim mrežama, označujući Marka. Podsjetimo, Luna i Marko vezu su otpočeli u januaru 2019. godine u drugoj sezoni reality Zadruga. Par se venču u maju ove godine, a u junu su dobili ćerku Miju.